أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك العلم النافع وعمل المتقبل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Savršena je potpuna zahvala pripada samo Allahu uzvišenom, najljepši i najpotpuniji salavati i salami neka su na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji ga slijede u dobru do sudnjega dana. A zatim, uvaženi sestre i poštovana braćo, najvažnije čovjekovo dunjaločko putovanje jeste putovanje na hadž. Putovanje sa kojeg se vjernik musliman i vjernica muslimanka vraćaju čisti od grijeha sa Allahovom dozvolom kao na dan kad su rođeni, od majke rođeni. Kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Men hadže, ko obavi hadž, valem jerfuz, i ne bude na tom hadžu činio ružna djela, valem jefsuk, i ne bude činio nedolična djela, rađa ke jeumi veledat hummu, vraća se svojoj kući kao na dan kada ga je majka njegova rodila." Pa svaki vjernik priželjkuje da postigne ovo. Nama koliko bio star, ma koliko prije toga počinio ružni dijela, a svako ih od nas čini, da se vrati svojoj kući sa tog hadža čist od grijeha. Također, svaki musliman bi volio da mu Allah uzvišeni da kao nagradu džennet. A za ovo dijelo obavljanje hadža slijedi doista džennet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El hadžul mabrur." Primljen hadž u kojem je čovjek u potpunoj dobročinstvo, "Laysa lahu jazaa'un illa dženne." Za njega nema druge nagrade osim dženneta. Osim dženneta. Pa zamislite, draga braćo, kad se čovjek vrati s hadža čist od grijeha kao na dan kad ga je mati rodila, kao dijete malo, a još mu obećan džennet, obećan mu džennet. Zar to ne bi svako želio od nas? Pa samo doticanje jemenskog ugla ili pokazivanje rukom prema Hadžeru Esvedu i to svoju vrijednost veliku ima. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yab'athanna Allahu tabaraka wa ta'ala." Kaže Allah će uzvišeni i plemeniti na sudnjem danu poslati ili proživjeti Hadžeru Esved, yawmal qiyamah. "Wa lahu aynani yubsiru bihima." Imaće, kaže, dva oka kojima će gledati. "Wa lisanun yantiku." I jezik, kaže, kojim će govoriti. "Yashhadu ala man istalamahu bil haqq." Svjedočit će, kaže, onome koga je iz Telemehu misli se pokazao prema njemu, znači kad je obavljao obrede hadža. A to inače, jel, muslimani prilikom tavafa, kad čini tavaf, pokazuju svojom desnom rukom prema Hadžu Lesvedu. Pa Hadžu Lesved na sudnji dan će svjedočiti. Također spominje se u drugoj predaji da će to činiti isto tako, doticanje Hadžu Lesveda i jemenskog ugla, isto tako da brišu grijehe. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innal mashal Hadžu Lesvedi wa rukni al-Yamani." Doticanje, kaže, Hadžu Lesveda, ovog crnog kamena, i doticanje jemenskog ugla, to je znači ćošak Kabe, znači okrenut prema Jemenu, "yuhattani dhunube hatta." Oni, kaže, brišu grijehe brisanjem, potiranjem, potiru grijehe, ovo dvoje. Pogledajte, dakle, braćo, koja je vrijednost da čovjek bude od onih koji su počašćeni da učini hadž i obavi hadž. Pa onda voda zemzem. Hadž je u prilici da tamo pije stalno vodu zemzem. Ne trebaju sokovi nikakvi, ni druga nekakva voda, ništa, ni kahva, ni čaj, nego samo zemzem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Khayru ma'in ala wajhi al-ard ma'u zamzam." Najbolja voda koja se nalazi na licu zemlje ili na površini zemlje jeste voda zemzem. "Fihi ta'amu min at-ta'mi." U njoj je, kaže, sitost ili znači sitost za onoga ko traži, znači da se zasiti, "wa shifa'un min as-saqmi." I, kaže, lijek za onoga ko je bolestan. Pogledajte, u toj vodi je, draga braćo, i sitost. Spominje se u jednom od dijela Ibn Kajim spominje da je vidio čudotvornost ove, znači, vode zemzem. Jer se razbolio u Mekki, kaže, pa se liječio pijući zemzem vodu i učeći sebi Kur'an, i vidio, čak su neki se udebljali pijući zemzem. Jer on, znači, doista, znači, kaloričan, da se čovjek od njega može, znači, zasititi i čak udebljati. Zatim, draga braćo, u samim obredima hadža
je i dan Arefata, kada hađije, a mi koji nismo na hađu, mi taj dan postimo, međutim, nismo ni blizu tog osjećaja te Allahove blagodati i milosti da budeš među onih milion i više ili više miliona ljudi koji stoje na Arefatu toga dana, za koje Allah uzvišeni svakako kaže melekima, pred njim melekima se ponosi njihovom brojnošću i uzima iz svjedoke da im oprostio. Kaže poslanik sallam, ma min jeumin ektharu min en jatiha Allahu fiha abdan min nari min jeumin arafe. Nema dana u kojem Allah više svojih robova oprosti, očisti od griha ili oprosti im grihe njihove od dana Arefata. Pa to su, draga braćo, velike blagodati. Svaki vjernik priželjkuje da to uradi. Međutim, draga braćo, nismo svi ni u mogućnosti. Pa i onaj ko skupi novce i ima priliku da ode na hač, to ne može učiniti često. To obavi možda jednom u svom životu i opet zadovoljan i sretan. Ali da to obavi svake godine, to bi bilo prilično i prilično bilo bi to zahtjevno. Pa kad bi to imao mogućnost da je, recimo, kojim slučajem od bogatih ljudi koji mogu sebi priuštiti, opet bi to mogu učiniti samo jednom godišnje, draga braćo. Samo jednom godišnje. Da se očisti od grijeha ako na dan kad ga je mati rodila. I da postigne ove vrijednosti. Ali Allah uzvišeni plemeniti i svoje ogromne milosti prema svojim robovima. Ostavio nam, draga braćo, vrata dobrih dijela putem koji možemo steći nagradu hadža i umre, a da ne mrdneš iz svoje zemlje. Da budeš kod svoje kuće, da se posvetiš određenim ibadetima kojima možeš uz iskren nijet dostići nagradu i umre, a tome nas je svakako o tome obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo sa Allahom pomoći njegovom dozvolom progovoriti nešto večeras ovdje o tim dijelima koja imaju nagradu jednaku nagradi hadža. Bez veli ova djela koji, ako ih neko uradi, sa Allahom pomoći stiče nagradu hadža, a toga neće, znači svakako neće ga osloboditi obaveze, ako je od onih koji su obavezni da obavi hadž, znači ne oslobađa ga obavez da obavi hadž onaj koji je islamski vađib, znači nego samo to je nagrada. Pa ako je čovjek od bogatih, imućnih, ima mogućnosti, zdravije, nema nikakve prepreke druge, znači sigurnost je da ide, znači da obavi hađ, svakako toga ne može to, ova djela koja ćemo spomenuti, ne mogu mu zamijeniti onaj obavezni hađ. On biva, znači, o njegovom vratu obaveza za koju će ga Allah uzvišeni prijetiti na sudnjem dan. Međutim, ovdje se nama daje mogućnost da svaki dan budemo hađije. I to ne jednom, nego više puta. Da u jednoj godini obavimo, odnosno steknemo nagradu hiljada hađova, jel? I to da ne potrošimo, znači, neku veliku količinu novca. Od ovih dijela, draga braćo, o kojim nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste ono glavno i najveće, najvažnije dijelo, a to je, draga braćo, iskren nijet. Ako čovjek očisti svoj nijet, ima iskren nijet, on doista može, poput onog hadžije koji je sad, možda još se nije vratio sa svoga hadža, ili koji je prije nekoliko dana boravio u svetim mjestima, obilazio oko Kabe, stojao na Arefatu, boravio i noćevao na Mini, može svojim nijetom biti zajedno s tim hadžijom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike obraćaju se muslimanima nakon što se vratio iz pohoda na Tebuk. Pa je rekao ovako, kaže: Inna bil medinati la rijalan ma sirtum masiran wa la qata'tum vadiyan illa kanu ma'akum. Zaista u Medini ima ljudi. Kaže, vi niste prošli ni kroz jednu dolinu, niti ste, kaže, prošli ni jednu dionicu puta, a da nisu s vama bili. Ostavili smo, kaže, u Medini neke ljude koji, oni tamo su u Medini, međutim, gdje god vi idete, oni su s vama. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, habesehu merad, njih je zadržala bolest. Oni su imali, znači, opravdanje, bili su bolesti, pa nisu mogli s vama krenuti. Međutim, u svojim nijetima, u svojim mislima, u svojim domama, oni su s vama. Pa im Allah uzviše neće uskratiti nagradu. Znači, i u nagrade će biti s vama. U drugoj predaji stoji, kaže, habesahum udr. Imali su opravdanje, pa je to opravdanje, znači, opravdan razlog zadržao. Kaže, dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, illa sharakukum fil ajr. A da neće, kaže, oni s vama zajedno sudjelovati u nagradi. Pogledajte, draga braćo, čovjek ako ima iskrenu namjeru, Allah će mu dati nagradu onog dijela koje on priželjkuje, makar ga i ne učinio. U drugom hadisu poznato stoji, ko bude iskreno priželjkivao šahadet, kaže, Allah će mu dati nagradu za taj šahadet, pa makar umro na svojoj postelji. Jer vjernikov nijet je dostižniji od njegovih dijela. Pa zato je vrlo važno, draga braćo, da očistimo svoje nijete i da u tim svojim nijetima, znači, visoko namjeravamo, da priželjkujemo kod svog gospodara, znači, Allah uzvišeni kadar da nam to da, znači velike deređe
Zato nam poslanik se savjetuje i da se eltumullaha el dženne fe se luhum firdeusan ala. Kada Allah svog gospodara molite za džennet, molite ga, kaže, za uzvišeni firdeus ili najuzvišeniji mjesto u džennetu, a to je firdeus. Znači, nemoj se suzdržati ili nemoj, znači, se stid da moliš Allah za ono što je najbolje i najvrijednije. Pa prvo, draga braćo, nijet. Zatim, draga braćo, jedno od ovih dijela jeste da čovjek nastoji da klanja sabah namaz u džematu. Za ovo dijelo, draga braćo, došla je potvrda u hadisima Rasula sallallahu alejhi ve sellem, predaje od Ebu Umame koji bilježi Imam Tirmizi i drugi prenosioci hadisa, sakupljači hadijske zbirki, prenijeli su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Ebu Umame kazao: "Men salla fajra fil džemaa", ko bude klanio sabahski namaz u džematu, "thumma jalata yadhkuru Allaha azza wa jalla hatta tatla shams", zatim sjedne i spominje i veliča Allaha uzvišenog plemenitog sve dok sunce ne izađe, "thumma qama fa salla rak'atayn", a zatim ustane pa klanja dva rekata, "kutiba lahu ajru hajjatin wa umratin tamatin tamatin tame", kaže, bit će mu upisana nagrada hadža i još umre, i to potpuno. Ovdje, znači, tri puta potvrđeno da je to, znači, da ne bi neko pomislio da je to samo, nije nešto ravno hađu, nego potpuni hađ, pa je poslanik ovdje kazao tri puta da je to potpuni hađ. Ovu predaju, dakle, braćo, mnogi islamski učenjaci ocijenili su vjerodostojno. U njoj je veliki postrijek nama, draga braćo, da nakon klanjanog sabah namaza, ako imamo mogućnost, ne imamo, znači, nekakvi obaveza, da ostanemo, da veličamo i slavimo Allaha uzvišenog. Da tu spominjemo Allaha, znači, zikrimo sve dok sunce ne izađe i kad malo još odmakne, znači, ko za jedno koplje, da klanjamo tada dva rekata na fili namaza, dva rekata duha namaza, tada ćemo postići, draga braćo, ovu nagradu, to možemo raditi svaki dan. Svaki dan da se vratiš kući sa nagradom hadža i umre. Kao da si obavio hadž temetu, koji obavio sad naše hadžije, a to je onaj hadž u kom, znači, ima i kurban, u kom obaviš prvu umru, pa skineš ihrama nakon određenog broja dana, znači kad dođe dan uoči Arafata, obučeš ponovo ihrame, zanijetiš hadž i obaviš ga. Potpuni hadž. Svaki dan to, draga braćo, možemo učiniti. Često sestre postavljaju, znači, pitanje, pošto interesuje ovo njih, da li njima slijedi ova nagrada, budući da one, uglavnom, znači, većinom svoje namaze klanjaju kućama. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao da je wasalatu hunne fi bujutihinne hajrul lahun, a njihov namaz u njihovim kućama je za njih vrijedniji, bolji. Mada, znači, ženama nije svakako zabranjeno da prisustvuju namazima u džematu i one imaju da nagradu isto kao i muškarci. Međutim, samo je rečeno, znači, da je za njih namaz u kućama vrijedni. Nema sumnje da će sa Allahom pomoći uz iskren nijet i žene nadat se, znači, imati ovu nagradu. Budući da je, znači, njima preporučeno i da je to, znači, preporuka Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači, da svoj namaz klanjaju u svojim kućama, pa ako izostave, recimo, namaz u džematu tamo, ako Bog da, a kod svoje kuće nakon klanjanja sabah namaza sjednu i veliča i slave Allah dok sunce ne izađe i sačekaju još, znači, vrijeme kad se može, znači, klanjati namaz, da će i one sa Allahovom pomoći nadat se imati ovu nagradu. Mada zato nema neki argumenti delil, ali Allah je milostiv i Allah je kadar da to, znači, učini i da. Međutim, draga braćo, najveća prepreka nama za ovo, u svakom slučaju, danas, znači, ono što nas sprečava da budemo od onih koji će svaki dan, znači, steći nagradu hadža, svaki dan se očistiti od grijeha, svaki dan zaraditi džennet, to je, draga braćo, što, znači, ljudi danas u ovom vremenu dugo sjeli, dugo se, znači, onako provodi vrijeme u besposlici, pa onda prvo, velik broj ljudi ne klanja uopšte sabah, a drugo, i oni koji dođu na sabah, oni su pospani pa se brzo vraćaju, znači, vraćaju svojim kućama ili zbog poslova i određenih obaveza drugih, znači, ne mogu da ugrabe ovu nagradu koju svakodnevno, znači, pred nama se nalazi. Dalje, draga braćo, dijelo koje vjernik musliman može skoro svaki dan isto tako da uradi i sa njim stekne nagradu hadža, jeste da prisustvuje druženjima na kojima se govori o Allahovoj vjeri. Međusima gdje se, znači, gdje se slavi veliča Allah džšanu, gdje se govori o njegovoj vjeri, gdje se podučava onome što je korisno ili lijepo u džamijama. Draga braćo, ovo također onaj ko uradi može svaki dan da stekne nagradu hadža. Nagradu hadža. Došlo je u predaju od Ebu Umame koji bilježi Taberani i Hakim da je rekao poslanik sa zemlji: "Men gada ila mesjidin", ko, kaže, porani izutra ode u džamiju, "la yuridu illa an yata'allama khayran aw yu'allimahu", a ne želi ništa drugo osim da nauči se kakvom dobru, nečemu iz naše vjere, nečemu lijepom i korisnom, ili da koga drugog poduči, ode tamo da nekom prenese nešto i kaže: "Kane ka ajri hajjin taman hajjatahu", kaže, imaće nagradu ko hadžija čiji je hadž upotpunjen i znači usavršen. Imaće nagradu poput hadžije koji obavio hadž potpun i savršen hadž. Draga braćo,
Ovo se nama nudi svaki dan da uradimo. A pogledajte, draga braćo, koja se nama prilika daje, osim ove nagrade za hadž, kad odeš na kakav vas, posjetiš džamiju, time, draga braćo, otvaramo sebi vrata Allahu i blagodati i neizmjernih vrijednosti i neizmjernih nagrada koje Allah uzvišeni obećava onima koji posjećuju takva mjesta. Prije svega, draga braćo, četiri stvari Allah obećava onom ko dođe i veliča skup muslimana gdje se govori Allahu i vjeri. Pa kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Mečtema kaumul fi baytin min buyutillah." Neće se, kaže, okupiti jedan narod u jednoj od Allahovih kuća, je tluna kitabella, učeći Allahu knjigu. Vete da rasunehu bejnum, i proučavaju između sebe zajedno. Jer drugi podučavaju propisima Allahove knjige Kur'ana. Illa nazalat alehim sakina, a da Allah uzviše neće na njih spustiti svoj sakinet ili spokojstvo. Wagashiyatuhum rahme, i da ih ne prekrije Allahova milost. Oni su okrili Allahove milosti. وخفتهم الملائكه اذا ينيتش каже окружити мелеки своим крилима каже وذكرهم الله فيما عند и да да Аллах не споменти у своём возвышенном друштве кое код него между одобрани мелекима да не спомене те особе поединачно значи кои су у том мерсу а драга браћо ми таква сила значи често нам је драже отићи заједно да погледамо с неким утакмицу или да одемо онако прошетати ходати негде обилазити корза или какве кафиће или сластичарне а драга браћо ne pristojimo ovim sjelima koja se organizuju, ovim predavanjima koja se organizuju u Allahovim kućama, u džamijama, da bi postigli ovu veliku nagradu. Također, dakle, braćo, druga stvar koju nam Allah nudi tu jeste oprost griha. Ako čovjek pristoji takvom sjelu, Allah mu oprašta grihe. Stoji u predaji da je rekao poslanik sve, mečtema kaumun ala zikrin, neće se jedan narod okupiti da veliča i slavi Allah članu, fa farraku anhu illa kile lehum kumu makfuren lekum. Kaže, pa nakon toga se raziđu kad završi se njihovo veličanje slavljenje Allah džanu, a da neće ustati, Allah će ih reći, kaže, ustanite, već vam oprošteno. Ustanite, vama oprošteno. Pa će mu time, draga braćo, znači, sa sebe svakako i grijehe skinuti. Također, draga braćo, ako čovjek ode, znači, ka mjestu gdje se veliča i slavi Allah džanu, svakako njegov svaki korak do džamije, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ihdahuma tahuttu hati, svaka korak, kaže, jedan briše grijehe, a uhra tarfa udarađa, a drugi korak mu, kaže, podiže deređa i stepena u džennetu. Time, draga braćo, čovjek od sebe otklanja na znanje. Time biva od onih koji će možda sa Allahovom voljom i dozvolom čut nešto od znanja. Pa će ga prenijeti drugima, pa će im Allah upisati nagradu onoga koje je dalun alal hajri kefa ilihi. Onaj koji usmjerava i upućuje znanje na uputu, Allahu uputu svakako bit će, kaže, poput onog ko to čini. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nadar Allahu abden semi'a maqalati, fa'aha wa hafizaha. Kaže, Allah učinio sretnim i zadovoljnim onog čovjeka ko čuje moj govor. Kaže, zatim ga zapamti i razumije. Kaže, thumme daha ila men lem jasmeha. Zatim ga prenese, kaže, onome, kaže, ko to nije čuo. Čuo si nešto što drugi nisu čuli, zatim to samo preneseš. Razumio si, shvatio, zapamtio, preneseš nekom čovjeku koji nije to čuo. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah učinio sretnim i zadovoljnim. I na dunjaluku, na ahiretu, onoga ko znači to tako uradi. Dakle, braćo, zato znači svakako preporuka nama svima, znači da ne budemo škrti kad je u pitanju to, da prisustvujemo, znači gdje god se govori o Allahovoj vjeri, da dođemo, da budemo, da uveličamo taj skup, da, znači, budemo od onih koji će svakako ustati sa tog sjela oproštenih grijeha. Dalje, draga braćo, da čovjek obavi propisa namaze u džamiji sa džematom, također je isto tako djelo kojim Allah uzvišeni, znači, za njeg nam daje nagradu koja je jednaka ravna hadžu i umri. Bilježi imam Ahmed sa ispravnim senedom od Ebu Umame, da je poslanik sam kazao, men meša ila salatin mektubetin fil džemaha, ko bude korač o svojim nogama do propisanog namaza, kaže, u džematu, fe hije ke hađe, to mu je, kaže, ko hađ. O men meša ila salati tatavuin, e u salati duha, fe hije ke umre en nafile. Ako bude, kaže, išo da klanja negde tamo u džematu namaz, kaže, koji na fila, ili namaz duha, kaže, to će mu biti poput, kaže, na fili namaza, poput na fili, odnosno poput umre. Znači, na file, kao da obavio na filu umru. Jel? U drugoj predaji, kod Ebu Davuda, od Ebu Mame, stoji men harađa min bejti imu tetahine na salatil mektube. Kaže, ko izađe iz svoje kuće ka propisa namaza, a očistio se prije toga, znači, okupao se ili uzeo abdest, kaže, fe eđuhu ke eđri hađin muhrimin. Njegov je nagrada poput hađa, kaže, hađije koji je u hramima svojim. Ono odjeći, znači, odnosno koji je zanijetio obrit hađa. U men harađa la tasbih duha, la yun sibuhu illa ja. Ako izađe da klanja, kaže, namaz, duha namaz, nije ustao, kaže, osim radi njega. Fe eđuhu ke eđimu atemirin. On ima nagradu ko ona osoba koja je otišla da obavi umru.
A umra se, draga braćo, znamo da može obaviti u bilo kojem dobu godine. Wa salatun ala athari salati la lagmun bejnahuma kitabun fil illijin. A čovjek kad obavi namaz, nakon drugog namaza, nakon namaza kojeg obavio pa obavio drugi sljedeći namaz, znači misli se iščekuje taj namaz u kojima između njih ne griješi, između ta dva namaza, kaže takav namaz biva upisan u knjigu dobročinitelja, illijin. Kako se spominju u suri Mutafifin, ova knjiga znači, knjiga illijin, da je to knjiga znači vema edrake ma illijun kitabun vema edrake ma illijun, a znaš ti šta je knjiga illijin? Spominje su ajeto, znači da je to knjiga znači, u kojoj je zapisana djela znači, Ilijina u suri Mutafifin. Ja, u suri Mutafifin. Pa draga braća, znači pristojan namazima, namazima u džematu, svakako znači, pruža nam mogućnost da steknemo ovu veliku, ogromnu nagradu, znači djela ovog vrijednog djela, a to je da nam Allah uzvišeni oprosti naše grijehe i da nam znači, upiše nagradu. Spominje, draga braća, također se od ovih posebnih namaza, spominje se namaz, prisustvo namazu, jacijskom i sabaskom, koji, pošto oni imaju posebnu svoju vrijednost. U predaj kod imama muslima od Ebu Dharra stoji predaj da je rekao jedne prilike, kaže, neki su ashabi upitali poslanika sa sve, pa su rekli, nusalli, kaže, Allahu poslaniće, dhehebe ehlu duthuri bilu džur, yusallune kema nusalli. Otišli su, kaže, bogati ljudi sa nagradama, odnijeli su nagrade. Oni klanjaju ko što i mi klanjamo, kaže, voje sumune kema nesumu. I kaže, postoji kao što mi postimo, veta sad da kune befuduli valim. Ali kaže, oni sadaku dijeli sa viškom svoje imovine. Pa žali sa sahabi siromašnih poslanika sa na to da su da ih pretekošaju dobrim djelima, da ih pretekošaju dobrim djelima, draga braća, a ne u položaju, ne u znači kakvim dunjaličkim stvarima, nego u dobrim djelima. Oni su u tome, znači, žalili zbog toga, pa se žali poslaniku sa sallam da su i pretekli bogati ljudi sa vapima koje, zbog sadake, znači koji udjelju viškom svoje imovine. Pa je rekao poslanik sallam, evo lej se kad džal Allahu lekum salata li šaj fi džemati, ta adilu hađetan, wa salatu gadati fi džemati, ta adilu umre. A zar vama Allah uzviše nije dao i ostaje mogućnost da klanjate jacijski namaz u džematu kaže, koji je vrijedan hađu. I kaže, sabatski namaz u džematu koji je vrijedan umri. Ovako stoji predaj kod imama muslima. Pogledaj, draga braća, posebno ova dva namaza su važna i vrijedna da se znači na njih obrati pažnja kako bi svakako postigli ovu nagradu. Dalje, draga braća, spominju islamski učenjaci, od ovih dijela koja su ravna hadžu jest da obavi čovjeka koji je u mogućnosti umru u Ramazanu. Umra, draga braća, je prema znači, mišljenju islamskih učenjaka, znači kod hanefijskih učenjaka, znači ona nije na stepenu hadža, znači nije obavezna kao hadž, nego je više vađib. Jel? Međutim, odvaj kada islamski učenjaci hanefijskog mezheba su, znači, i pored toga obavljali, znači, smatrali da je prioritetnije obaviti hadž ifrad, a to je onaj pojedinačni hadž. Kad čovjek samo obavlja hadž bez umre, ali su i pored toga oni, znači, barem hadžije iz naše zemlje i tako su radili Turci, kad obave obreda hadža, opet bi, znači, izlazi na išin mikat, pa bi odatle zaničivali umru, tako da se vrate kući hadžije i sa umrom. A ovaj hadž ifrad, znači, on je malo bio jeftiniji zato što se nije u njemu, znači, nije se klao kurban, pa bi hadž je eventualno malo, znači, onaj jeftinije prošao na tom hadžu, odnosno ne bi se izlagali dodatnim troškovima kupovine kurbana. Međutim, kod džumhura islamskih učenjaka, znači, smatra se umra da je obavezna, znači, poput hadža, da je, znači, hadž i umra zajedno, znači, treba, znači, obaviti zajedno, jer bi poslanik sa svem, znači, obavljao, odnosno da je to obaveza čovjeku kao, znači, i hadž. Pa za onoga ko obavi umru u Ramazanu, kaže se u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je to vrijedno hadžu. Jel? U predaji od Ibn Abasa stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem umratun fi Ramadan ta adilu hadže. Kaže, onaj ko obavi umru u Ramazanu, ako ima mogućnost, ona je vrijedna, kaže, hadžu. Kao da je obavio hadž u vrijeme hadžskih mjeseci. A u dodatku ili u drugoj, znači predaji stoji, kaže, evo hadžetan me'i. Vrijedna je, kaže, hadžu koji je obavljen sa mnom. Kao da je čovjek, znači, bio u društvu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kada se obavljao, znači, hadž. Zatim, draga braćo, od ovih dijela koja su ravna hadžu, a to je da čovjek, znači, se vrati kući svojoj čisto od grijeha, i kao na dan kada ga mati rodila, i da bude od onih kojima je obećan džennet, jeste, draga braćo, dobročinstvo roditeljima. Došlo je u predaju koju bilježi Ebu Ja'la u svom musnedu, da jedan čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, kaže, Allahu poslaniće, ja želim da idem u borbu na Allahovom putu. Ali kaže, nisam u stanju da to uradim. Kaže, fe hel bekije min al amali, ima li kakvo djelo koje mogu uraditi, kaže, da dostignem dobročinstvo, znači, ovu u stvari da dostignem, draga braća, znači, ovu nagradu borbe na Božijem putu. Pa ga upitao poslanik, kaže,
ima li ti ko tvoj roditelja živ? Pa je rekao, ima, kaže, moja mati. Kaže, fe ebli lahe fi birriha. Kaže, učini da Allah bude zadovoljan dobročinstvom tvojim prema njoj. Fa idha fa'alte, fa ente hađun, wa mu'atamirun, wa mu'đahidun. Ako budeš, kaže, to učinio. Znači, ako budeš se potrudio da Allah bude s tobom zadovoljan u pogledu tvojeg dobročinstva prema njoj, kaže, ti ćeš onda biti hađija i bit ćeš onaj koji učinio umru i bit ćeš onaj, kaže, koji se borio na Allahom putu. Znači, ovo je predaj, poslanik samo je preporučio dobročinstvo roditeljima, izravnaš je ovo djelo, draga braćo, sa, znači, hađom i sa čak borbom na Božjem putu i činjenjem umre. Također stoji kod Taberanija u njegovom djelu, evo sad, i kod Bejhekija u Šu'bi l-Imanu, predaj od Enes ibn Malika kaže, u kojoj stoji da jedan čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i upitao ga i rekao, kaže, Allahov poslanice, ja priželjkujem da idem u borbu na Allahov put, ali nisam u stanju. Pa moj poslanik sam rekao, kaže, upitao ga, jel ti kod roditelja živ? Pa je spomenuo svoju majku, pa mu je rekao, rasul sallallahu alejhi ve sellem, fetakillahi fiha, boj se Allaha u pogledu njenog prava kod tebe, pa ako to učiniš, fenta hađun, hađun wa mu'tamirun wa mujahid. Ako to uradiš, kaže, bit ćeš i hađija i onaj koji čini umru i bit ćeš, kaže, kao poput borca na Allahov putu. Jel? Bit ćeš poput borca na Allahov putu. Dalje, draga braćo, spominje se od ovih dijela koje islamski učenjaci izdvajaju, spominje se izlazak na Bajram. Stoji u dijelu kod Ibn Ređaba, u njegovom dijelu Lataiful Ma'arif, da je rekao Muhannef ibn Sulejm, a kaže njega računaju ashabom, znači smatra se da je bio od generacija ashaba, da je rekao, kaže, huruđu jeumel fitri, jaadilo umre. Kaže, onaj ko izađe na Bajram, Ramazanski Bajram da klanja, kaže, to je ravno umri. Velu huruđu jeumel adha, jaadilo hađe. A kaže, izlazak na Kurban Bajram, to je ravno hađu. Ovako stoji Ibn Ređeb zabilježio ovu predaju, da su i ova dva, klanja dva Bajrama, da su ravna hađu i umri. A pogotovo, znači, Ramazanski Bajram kao da je ravan hađu, dok ovaj drugi znači ravan je umri. Također, dakle, braćo, ravno je obavljanju hadža i to hadža s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ako čovjek znači bude u prilici da se kod svoje kuće lijepo očisti kad se nađe u gradu Medini Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ode i da posjeti mešhed Kuba, a to je ona prva džamija koju je sagradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem do podolaska u džamiju, do dolaska u Medinu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men tatahara fi bayti thumma ata masjid al-Kuba." Ko se bude, kaže, lijepo okupao, očistio, namirisao u svojoj kući, zatim dođe do džamije Kuba, fe yusalla fihi. Pa klanja u njoj. Kažu islamski učenjaci, klanja ili na filu ili, kaže, makar jedan od propisanih namaza. Kaže, kane lehu idlu umretin. To mu je, kaže, kao poput nagrade umre. Jel, ovu predaju zabilježio ima Mahmed u svojem musnedu, Hakim, Mustedrku i drugi islamski učenjaci i ona se smatra vjerodostojnom. Ovako, draga braćo, stoji, znači, vezana za ova dijela. Pa smo spomenuli, draga braćo, znači, od dijela koja su ravna hadžu u nagradi, koja svakako čovjeka ne mogu, znači, osloboditi obaveznog hadža, to je da čovjek, znači, klanja, da prisutuje s halkama znanja, da klanja sabah namaz u džematu i da nakon toga sjedne pa veliča i slavi Allah džašanu sve dok sunce ne izađe, zatim klanja dva rekata na file ili duha namaza. Također da prisutuje sabah namaz u džematu i jaci, ta će imati nagradu i hadža i umre. Također da čovjek prisutuje bajramima, da obavi umru u Ramazanu, da posjeti mešćit Kuba, imat će onda nagradu umre. Također da čini dobročinstvo svojim roditeljima. Znači to su otprilike djela koja se spominju, koja su ravna, čije obavljanje ravno obavljanju hadža. Dok dosta drugih djela ima, draga braćo, koji se spominje, recimo, nagrada brisanja grijeha, koja, recimo, isto tako obećana su hadži. Međutim, Allah uzvišenog molim da nas učini od onih koji će, primjenjujući ova djela, draga braćo, zamislite kad bi čovjek prisutuo 5 dnevna namaza, za koje je obećano također prisutuo 5 dnevna namaza, da će čovjek se vratiti kući svoj kao s nagradom hadža. U svakom danu 5 puta bi mogao da obavi hadž. U jednoj godini to je 1400 hadžova, odnosno 1400 nagrada hadža. Zamislite, 10 godina, 14.000. Znači, ne bi ga mogao pretići na onaj ko stanuje blizu Kjave, pa može svake godine doći. Jer samo jednom godini obavlja hač. Pa u tom danu još, znači, pored što je klanjao, znači, ovih 5 vakat namaza, ostao je iza sabaha. Pa je u tom danu vikrio veliču Allah šanu, čini dobročinstvo svojim roditeljima. Ostala djela koje ovdje još nisam spomenuo, drag braćo, a to je da čovjek se potrudi da ako ima viška imovine i metka, da pošalje nekog na hač, da znači bude sponzor nekome da čovjek neki drugi ode na hač. Spominje se u predaji da je Amr ibn As jedne prilike kaže htio, došao poslaniku sada da ga pita, kaže Allahu poslaniče, imao sam ja, kaže, djeda koji je bio kafir, nevjernik, kaže, pa mogu li ja za njega dati, kaže, sadaku, mogu za njega dati na njegovo ime sadaku da do njega dopru ti savapi. Pa je rekao poslanik sada, kaže,
Upitao je Amr to, znači misleći ako kaže savapi stižu do znači do kaže do tog moga djeda, kaže poput recimo da oslobodi roba. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innahu law kana musliman", da je on kaže bogno bio musliman, "fa taktum anhu", pa da si za njega kaže oslobodio roba na ime njegovo. "Evo ta sadaktum anhu", i pa da si za njega podijelio sadako. "Evo hađerštum anhu", belagahu zarek, ili da si za njega, kaže, obavio hađ, to bi njemu doprijelo. Pa ova predaja, znači, indirektno ukazuje na to da čovjek, znači, ako bi, znači, na primjer, poslao nekog na hađ, nijeteći da nagrada za to djelo, njegovo dobro djelo, stigne njegovim roditeljima. Svakako, ako Bog da salamu pomoći, imao bi tu, znači, nagradu. Bila bi upisana barem njegovim roditeljima ili čak njemu, ako bi priželjkivo da to bude njemu, znači sa malom pomoći imao bi nagradu toga. Da čovjek, znači, pošalje nekog na hađ, ako sam on, znači, možda nije u stanju ili ima mogućnost da pošalje nekog drugog. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah se gradi.